Po tradiciji ovog 2. januara gradonačelnik Pirota magistar Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić obišli su pirotsko porodilište i novorođenim bebama poklonili novogodišnje paketiće. Inače, prva beba koja su u pirotskom porodilištu rodila u novoj 2018. godini je jedna devojčica. Tokom dana ili noći očekuje se još jedan porođaj. U vreme novogodišnjih praznika Pirot je dobio 5 novih stanovnika. Imamo 5 beba i jedna porodilja, trudnica koja čeka u toku dana porođaj. Protekle godine, znači, u Pirotskom porodilištu rođeno je 10 beba manje nego li prošle godine. 581, prošle je bilo 591. Kako istakao gradonačelnik Vasić, podela paketića novorođenim bebama samo je gest kojim treba da se izrazi zahvalnost majkama koje su na sve donela novu decu. Povećanje nataliteta je ozbiljan zadatak za sve u Srbiji. Naša želja je da se u Pirotu rađaju veći broj dece. Kao što čujemo, situacija je stabilna nekoliko godina, broj porođaja se vrti oko brojke 600, nekada je to bilo mnogo više, ali u nekim godinama oko 2010. i malo ranije je bilo čak i mnogo manje. Sada je stabilizovana situacija na nekih 600 porođaja i uz sve stimulativne mere koje i država i grad izdvaju što se tiče nataliteta i opreme bolnice i poboljšanja života i uslova rada ovde, čini mi se da ipak najvažnije je podizanje nivo standarda u državi da bi se rađalo deca i veći broj dece i nova radna mesta. Tako da ćemo se mi potruditi da u narednom periodu kreiramo ambijent da se bolje živi u Pirotu, da se otvore veći broj radnih mesta, onda imate nove brakove, veći broj dece, stanogradnju, sve ide uzlaznim tokom. To je recept za obnovu Srbije. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija uvek je zdušno u sve akcije koje su posvećene deci i mladima. Ono što je tradicija ili politika firme, to je da Vodovod, čini mi se, već godinama učestvuje u svakoj akciji kada su u pitanju mladi. Svejedno, da li su to vrtići, škole, sportski klubovi koji okupljaju veliki broj mladih, a meni je posebno drago da evo i ovde učestvujemo na neki način u ovoj akciji podele paketa najmlađim sugrađanima. Ja koristim samo ovu priliku da im poželim sve najbolje u životu i Vodovod će svakako nastaviti da učestvuje u životu ovog grada, kažem posebno kada su u pitanju mladi. Direktor opšte bolnice Pirot Goran Petrović istakao je odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i gradu Pirotu, unazad par godina opšta bolnica svake godine kontinuirano dobija novu opremu, najsavremenu opremu i to je jedan od razloga koje omogućava našim lekarima i našem osoblju da lakše i bolje funkcioniše. Pored toga, trudimo se da poboljšavamo uslove da bi poboljšali kvalitet zdravstvene zaštite, a takođe se nadamo da će u narednom periodu i kadar biti zanovljen, zato što trenutno o sredstvima, budžetskim sredstvima, odnosno sredstvima Ministarstva zdravlja, imamo 3 lekara na specijalizaciji, a grad Pirot volonterske specijalizacije plaća za još 2 lekara i u nekom narednom periodu imat ćemo i dovoljno lekara. Jedna od porodilja pohvalila je stručni kadar opšte bolnice i apelovala da se popravi uslovi za rad u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Ja moram da kažem, pošto sam prvi put isto se porodila ovde 2011. i 45 dana su me čuvali jer se prva devojčica rodila jako mala. I moram da vam iznesem da je ovo u širem okruženju na glasu jedna od najboljih ustanova po ljudstvu. Prosto moram to da kažem jer ja apsolutno imam prava zato što sam mnogo vremena provela ovde i stvarno su i doktori i sestri i svo osoblje koje ovde postoji na visokom nivou i toliko energije su uložili u nas i u bebe da je to nešto fenomenalno. A sa druge strane vidite i sami ove uslove koje stvarno bi trebalo da kao gradska vlast malo nekako doprinesete da prvo i radnicima bude bolje, a onda i svima nama. Gradonačelnik Vasić obećao je pomoć u narednom periodu i najavio za kraj ove ili početak naredne godine pripremu projektne dokumentacije za kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice Pirot. Taj projekat bi trebalo da se realizuje u saradnji sa Kancelarijom za javnu upravu i Ministarstvom zdravlja Republike Srbije.